Mitropolit Antonije Blum. Srce koje neprekidno voli. O Majci Božijoj. Današnjoj besedi pristupam sa izuzetnim trepetom, jer mi se čini da ima stvari toliko svetih da ih možda ne treba ni pominjati. Želim da porazgovaram sa vama o Majci Božijoj. Već sam rekao da je hram ono tajanstveno mesto na kojem u potpunosti svojim životom i prisustvom živi sam tri jedini Bog, nesaznativi Otac, koji ipak kroz naše zajedničarenje sa Hristom postaje i naš Otac. I Sin, koji je postao čovek, jedan od nas, ostajući Bog u potpunom smislu ove reči, koji je po svojim sopstvenim rečima naš brat i prijatelj, i Duh Sveti koji se šalje i prožima nas i postepeno nas preobražava, delimično po meri naše vere, delimično s razmjeno čistoti našeg življenja, ali još više po meri Božje ljubavi i snishođenja prema nama. Govorio sam o tome da punoće božanskog prisustva ovdje obitava s nama, u dubinama oltara, i preliva se u hram u kojem se svi nalazimo. I dalje teče kao talas u ceo svet, koji je Bog stvorio zbog svoje neizrecive i za nas nepojamne ljubavi, i koji nas je spasao od pogibli cenom smrti sopstvenog Sina. Govorio sam vam da, nalazeći se ovde, mi nismo do kraja svesni da je hram prepun svetih anđela, naših čuvara, ali također i anđela Božijih, koji su prisutni svuda gde se poje u slavu Božiju, gde se ljudi klanjaju njemu, živome Bogu. Mi to ne vidimo isto kao što ne vidimo da su među nama sveci koji nas okružuju, koji se nalaze ovde, moleći se za svakog od onih koji nose njihovo ime, moleći se za naš hram, za ruski narod, za pravoslavnu crkvu, za svet kojim je potrebno spasenje. Njih također ne vidimo, iako ponekad osjećamo prisustvo svetih, isto kao i anđeosko prisustvo, tako jasno, tako očigledno. Ali, pored toga, postoji divna beseda jednog od pustinjaka iz drevnih vremena, koji je rekao: ko je video brata svog, video je Boga svog. Ikonu, živu ikonu, ne samog Boga, već čoveka, prožetog božanskim prisustvom kroz krštenje, kroz dar Svetog Duha i kroz pričešćivanje prečistim telom i krvlju Gospoda i Boga i Spasitelja našeg Isusa Hrista. Ikone su nam date kako bismo mogli da gledamo i da vidimo nevidljivo, ali kao što sam već rekao, iza vidljivog moramo naučiti da doživljavamo prisustvo nevidljivog. Jovan Damaskin nam u jednom od svojih dela kaže da ako želimo da naučimo svoje veri čoveka kojem je ona još uvek tuđa, možemo da ga dovedemo pred ikonostas, pa neka gleda ikone. Tu će vidjeti prisustvo Hrista, Majke Božije, zapazit će svete arhanđele Mihajla i Gavrila, Gavrila koji je anđeo blagovesti i Mihajla koji nas upozorava da ne smemo olako da uđemo u oltar, isto kao što je bio postavljena vrata raja, kako niko ne bi smeo da kroči u raj neočišćen, neosveštan životom, smrću, krvlju, blagodaću samog Hrista. I evo, danas želim da porazgovaram s vama ne o ikoni kao takvoj, nego o Majci Božjoj. Već sam nekoliko puta govorio o tome da u oltar ulazimo kroz carske dveri, kroz koje niko nema prava da uđe osim samog Hrista. Kad sveštenik ili đakon dolaze na rukopolaganje, ja ih uvek zadržim na ovom mestu i upozorim: pazi, prvi put ćeš prekoračiti ovu granicu. Nju može da prekorači jedino sam Hristos, Bog koji je postao čovek. A ti sad možeš da je prekoračiš samo ako se toliko prepustiš Bogu, ako se tako sjediniš s njim, da postaneš kao ikona i više od toga, nosilac u samom sebi njegovog prisustva. To je vrlo strašno.
To je strašno zato što stupaš u oblast u koju samo Hristos ima pravo da stupi. I ulaziš upravo kao ikona, kako bi bio njegovo vidljivo dejstvo i njegov glas koji savršava tajanstvenu službu. Naime, samo službu ne može da savrši ni jedan čovjek, da osvešta hleb, da osvešta vino, tako da postanu telo i krv Hrista. To niko ne može. I u samoj molitvi preosvećenja darova nam se kaže: Ti si, Gospode, i onaj koji se prinosi, i onaj koji prinosi, i onaj koji prima i deli. A pre toga se molimo da Duh Sveti siđe na ovaj hleb, na ovo vino, i da silom Svetog Duha oni postanu zajedničari u tajni Hristovog ovoplućenja. Vratit ćemo se na ovo, ali sad želim da kažem nešto o tome da ove dveri, carske dveri, po pravilu nose ikonu Majke Božije. U izvesnom smislu se može reći da je Majka Božija nebeske dveri. Dveri kroz koje živi Bog stupa u svet, dveri kroz koje On ovaj svet svojim ovaploćenjem unosi u dubine božanskog prisustva. Sad želim da počnem da govorim o Majci Božjoj. Možda neću stići sve da kažem danas, zato što neću da žurim, jer želim da vam kažem ono što se meni čini da je suštinsko. Mada je, naravno, moje shvatanje vrlo ograničeno. Međutim, reći ću ono što će možda naći odjeka u vašoj duši, u vašem sopstvenom iskustvu, i ono će obogatiti, daće život rečima koje će izgovoriti. Želim da govorim s vama o praznicima Majke Božije po redu, ne o njihovoj liturgijskoj formi, već o njihovoj suštini i značenju na putu našeg spasenja i, naravno, pre svega o rođenju Presvete Bogorodice. Majka Božija se rodila od starih roditelja, kad je u njima već umrla svaka telesna želja, svaka strastvenost i kad je između njih ostalo samo, ako se ova reč može upotrebiti u takvom kontekstu, sveta, čista ljubav, sposobnost da jedno u drugom vide obraz, lik Božji, sposobnost da se predaju jedno drugom, a ne da posjeduju jedno drugo. Djeva Bogorodica se rodila van ljudske strasti, rodila se iz ljudske očišćene i osveštene ljubavi. Već sam vam govorio o tome da Hristov rodoslov ima vrlo veliki značaj. To nije samo sećanje na to ko su bili njegovi preci. To je sećanje na to kako je od trenutka stvaranja sveta i bez obzira na pad, jedan rod posle drugog ostajao veran Bogu i kako se jedan naraštaj za drugim, bez obzira na grehovnost, ponovo i ponovo posvećivao Bogu. I u ovom procesu je svaki naraštaj u sebi omivao nešto od one grehovnosti koja je pala na sve čovečanstvo u trenutku kad su se naši praroditelji okrenuli od punoće bogoopštenja i delimično pogruzili u tvarnost, ostajući ipak ljudi koji poštuju Boga, koji mu se klanjaju. I svako pokolenje je čistilo u sebi nešto što je bilo preneto drugim pokolenjima, ali još nije bilo do kraja očišćeno. Svaki naraštaj je obnavljao duševnost i plod sljedećeg naraštaja. I kad je ovo postepeno očišćenje kroz veru, kroz odanost živom Bogu, bez obzira na ljudsku slabost, dostiglo maksimum takve čistote koju vidimo u Joakimu i Ani, u roditeljima Majke Božije, mogla je da se rodi majka ovaploćenog Sina Božijeg. Svi naraštaji u njoj mogu da vide sebe onakvima kakvima ih je Bog želeo. Mogu da vide svoju nepokolebivu lepotu, oslobođenu od grehovnosti koja je ležala na njihovim plećima. I rodila se Djeva Bogorodica, bez mrlje, bez poroka, ne zato što ju je Bog čudom, delujući jednostrano, očistio od svake grehovnosti, već zato što se celo čovečanstvo hiljadama godina čistilo iz naraštaja u naraštaj pripremajući Bogu sasud ovoplućenja. Kako je ovo divno i kako je značajno. Naime, u ličnosti Majke Božije ceo svet učestvuje svojom čežnjom za Bogom, svojom ustremljenošću ka njemu, svojim podvigom očišćenja, svojim pokajanjem tamo gdje očišćenje ne polazi za rukom,
učestvuje u rađanju presvete Bogorodice i preko nje u ovaploćenju Sina Božjeg. To je tako divno. Ceo svet učestvuje u ovom čudu. To nije nešto što se desilo negde u zapećku istorije i geografije. To je trud, to je podvig sveg čovečanstva. I Majka Božja je plod ovog podviga. Sve ove borbe za čistotu, istinu, borbe celog sveta da se očisti. Nije slučajno to što je nazivamo prečistom Djevom Bogorodicom. Ona nije bila očišćena jednostranom odlukom Boga. Ona je dar zemlje, dar čovečanstva Bogu, kako bi on mogao da postane čovek. Ovde se sreću dve divne stvari. S jedne strane, ono što sam vam sad rekao o ulozi čovečanstva u ovoploćenju, a s druge strane, ono o čemu sam već podrobno govorio, da je Bog i Otac svog sopstvenog rođenog Sina dao na smrt kako bi spasio ovo čovečanstvo. Ali i čovečanstvo bilo vapa iz zemlje, ono je čak i u svojoj grehovnosti bilo upravljeno ka Bogu. Ovde u ličnosti Majke Božije počinje naše spasenje. Ono ne počinje ni od čega, od nule. Ono je završetak celog puta čovečanstva. I prečista Djeva Bogorodica u svojoj čistoti prebiva pred licem Božjim, ovaploćujući svu bogoustremljenost i svu čistotu sveg čovečanstva. Ne znamo ništa o prvim godinama života Bogomajke. Iako u apokrifnim evanđeljima postoje dirljive, simpatične priče o tome šta je moglo da predstavlja njeno detinjstvo. Međutim, u svojoj mudrosti evanđelje i crkva ne govore ništa o tome šta se dešavalo, pošto je to toliko duboko i toliko sveto i tajanstveno da o tome nije moguće govoriti. To ne može ni da se izrazi, ni da se shvati. Čovjek u tome delimično može da postane zajedničar u svetosti, ali ne razumom, ne rečju. Dalje slavimo praznik vavedenja Majke Božije u hram. Opet ovde je sve simbol. Govori se o tome da su je roditelji doveli u Jerusalimski hram, da ju je prvosveštenik primio i uveo u svetinju nad svetinjama, u kojoj je samo prvosveštenik imao prava da uđe, samo jednom godišnje i to tek nakon sopstvenog očišćenja. Međutim, ne radi se o tome da je Majka Božija fizički uzeta, uvedena u ovo tajanstveno mesto. Ovde se radi o tome da je kad je dostigla dečju zrelost, ali takvu zrelost koju mi ne znamo, ona ušla u svetinju nad svetinjama, odnosno u oblast takve dubine bogoopštenja u koju nije mogao da se pogruzi čak ni prvosveštenik, čak ni kad je bio osvešten. Ona je ušla u ove dubine i prebivala je u njima čistotom, molitvom, zajedničarenjem s Bogom, nerazdvojnim jedinstvom s njim. I ovdje je došlo do punoće one zrelosti koja je učinila za nju mogućim ne samo da postane sasud ovaploćenja Božjeg, ne, već da učini mogućim Bogu ovaploćenje podarivši Bogu ljudsku plot, ljudsku dušu, ljudsku prirodu, očišćenu i osveštanu tako da je Bog mogao da se sjedini sa ovom ljudskom prirodom i ova ljudska priroda nije izgorela, sažežena od tog susreta i Bog nije bio ponižen ovim susretom. To je bio period u životu Majke Božije kad je ona živjela običnim ljudskim životom, najzgled postupajući kao svi, ali živeći takvom punotom zajedničarenja s Bogom o kojoj niko nije imao pojma, zato što je, da bi se to shvatilo, trebalo biti na nivou njene svetosti. Njena obična ljudska priroda kao da je pokrivalom zaklanjala pred očima svih onu dubinu jedinstva s Bogom koja joj je pripadala. I došlo je vreme njenih zaruka. Zaručena je s pravednim Josifom. On je bio već star čovek, pre toga je bio u braku, imao je decu. Isto kao i u roditeljima Majke Božije, sve zemaljsko, telesno i duševno u užem smislu ove reči je izgorelo. Ostao je samo čovek koji u potpunosti pripadao Bogu. I oni su bili zaručeni. Nije slučajno što se Josif naziva zaručnikom, on se ne naziva mužem, pošto oni nikad nisu stupili u telesni veštastveni brak.
On je bio njen zaručnik i čuvar njene devstvenosti i svetosti. I posle izvesnog vremena anđeo se javio Majci Božjoj i rekao joj je da će se u njoj oplotiti sam Bog. Bog kojeg ona veštastveno nije poznavala, naravno, ali kojeg je tako duboko poznala od samog svog rođenja, do čije dubine poznanja je došla u vreme koje je po predanju provela u svetinji nad svetinjama, u kojoj su je, kako se kaže u jednom njenom žitiju, anđeli Božji hranili nebeskim hlebom. Anđeo je došao i objavio je da će se od nje roditi sin Božji i da će kroz nju postati sin čovečiji. Kako je to moguće, jer ja ne znam za muža? Da, kaže anđeo, Duh Sveti će sići na tebe, osanjiće te sila višnjeg i onaj kojeg rodiš nazvat će se svetim, nazvat će se svetinjom, samom svetošću koja je postala telesnost. Majka Božja nije počela da govori bilo šta protiv toga, nije počela da postavlja pitanje o tome kako je to moguće. Prepoznala je anđela kao duha čistote, prepoznala je ovu vest kao vest od Boga i odgovorila: neka mi bude po reči tvojoj. I ovdje se desilo ono o čemu Sveti Grigorije Palama kaže, da je ovaploćenje Sina Božjeg bilo podjednako nemoguće bez pristanka Majke Božje, bez volje Majke Božje, kao što je nemoguće bilo bez volje Oca. Ovdje su i Otac i Prečista Djeva podjednako učinili mogućim ovaploćenje Sina Božjeg. Kako da se ne klanjamo pred savršenom čistotom Majke Božje koja je ovo učinila mogućim? I od nje se silom Svetog Duha rodio Spasitelj sveta, Hristos. Svi mi znamo ikonu rođenja Hristovog, ali razmislite onome što se tada dešavalo. Da bi se upisali po zakonu za rimski cenzus, Majka Božja i Josif su iz Nazareta morali da idu u Vitlejem. Oni su bili siromašni ljudi, tražili su utočište, ali im niko nije otvorio vrata. Niko. Ljudi su vidjeli mladu trudnu ženu i starog čoveka i svaka porodica je videći i govorila: ne, u našoj kući nam je lepo i bez vas, toplo nam je, ovdje su svi svoji, imamo hranu, imamo ognjište, idite dalje, odlazite od nas. I u ovom velikom, beskonačno velikom svetu u kojem se sve to dešavalo, Majka Božja je u pratnji jedino Josifa zaručnika tražila sebi utočište. Međutim, usamljenost je bila samo prividna. U njoj se, kako se kaže u jednoj od crkvenih molitvi, kao u carskom dvorcu nalazio tvorac sveta, Sin Božji, Hristos. Oko njih su nevidljivo bili anđeli Božji, iako niko to nije video. I napokon su došli do pećine u kojoj su mogli da se sakriju od noćne hladnoće. U njoj su boravile životinje. Životinje su ih primile. One su dale Majci Božjoj da položi svoje novorođeno dete na onu slamu koja bi im inače poslužila kao hrana. Životinje su prepoznale Majku Božju i Sina Božjeg. Međutim, postoji ikona koja nam govori o onome što se tada desilo, očima koje su već vidjele budućnost. To je ikona koju sam vam već opisivao, drevna grčka ikona. Umjesto jasala stoji oltar napravljen od ružičastog kamenja. Oltar na kojem treba da bude prineta žrtva, na kojem neko treba da umre. I na ovom oltaru leži Sin Božji. To je već prozrenje. Ovo prozrenje je nastupilo kasnije kad su ljudi već saznali da je dete koje se rodilo od Majke Božije Sin Božji koji je došao u svet na smrt. Možemo to da vidimo, a tada to niko nije mogao da vidi. I ove jasle su nevidljivo bile upravo ovaj oltar. Hristos je položen u jasle u okruženju ovih životinja koje su njemu vidjele nemoćno, nezaštićeno dete i svojim dahom su ga grejali. Pored su bili Majka Božja, Josif i naravno na ikonama vidimo ono što tada niko nije video. Anđele Božije kako se klanjaju novorođenom Sinu Božijem. Zatim su se Majka Božja i Josif vratili kući. Došlo je vreme da se dete donese u hram, to je sretenje, susret. Susret s kim? Sa Simeonom Bogoprimcem.
sa starcem koji je pravedno proživao svoj život i kojem je bilo obećeno da neće umreti pre nego što vidi spasenje Božije. I kad je majka Božija donela mladenca Hrista da ga stavi pred Boga, Simeon ga je uzeo na ruke i kazao: "Sad otpuštaš u miru slugu svojega, Gospode, po reči svojoj, jer videše oči moje spasenje tvoje, koje si ugotovio pred licem sviju naroda. Svetlost da prosvećuje neznabošce i slavu naroda tvojega Izraelja." Međutim, on je izrekao i druge reči. On je majci Božoj rekao da će joj mač probosti srce, kao da je upozorava na ono što će se desiti njenom detetu kad izraste u punu meru svog prizvanja i svog uzrasta. Ovo donošenje dece u hram počelo je posle odlaska jevrejskog naroda iz Egipta, da bi ovaj narod koji je nekoliko vekova robovao u Egiptu bio pušten silom Mojsijeve molitve i dela, dogodio se niz strašnih čuda. Međutim, najstrašnije čudo koje je na odlučujući način predodredilo dalje delovanje faraona jeste to što su svi egipatski prvenci umrli. Ubili su ih anđeli Božji. Međutim, kad su Jevreji otišli slobodni iz egipatske zemlje, bilo im je rečeno da za otkup one dece koja su poginula zbog njih, svakog prvorođenog sina svake porodice moraju prineti na dar Bogu i da Bog ima pravo života i smrti nad svakim od ove dece. Vekovima se ništa nije dešavalo ovoj deci. Ona su pripadala Bogu, služila su mu, ali smrt nije sustizala ove prvence sve do trenutka kad je prinet jedan mladenac, sin Boži, sin Djeve, Hristos. U tom trenutku on je predat Bogu na smrt i ova smrt ga je sustigla 33 godine kasnije na Golgoti. Jedini od prvenaca izraelskih, nad njim se ispunilo ovo strašno proročanstvo i on je umro, dajući svoj život, dajući sav svoj život radi spasenja sveta. Na ovome ću završiti današnju besedu. Sad ćemo malo poćutati, a onda ćemo se pomoliti sa zahvalnošću Majci Božijoj koja je prinela na smrt svog sina, zato što je znala da Bog ima pravo života i smrti nad njim. Prinela ga je na smrt isto kao što je Otac Nebeski predao na smrt svog jedinorodnog sina. Razmislite, Majka Božija je kao ikona Boga i Oca. Oboje daju svog voljenog jedinorodnog sina na smrt kako bi drugi mogli da žive. U drugoj besedi o Majci Božijoj ne pristupam samo s trepetom, već i sa strahom. Kako je strašno približiti se takvoj svetinji s osjećanjem da je čak i razmišljati o Majci Božijoj, govoriti o njoj, smelo. Ja sobom nikako ne mogu da je oskrnavim, ali mogu da pokažem svoje duboko neshvatanje njene čistote, njene svetosti. Ipak, smatram da treba da kažem nešto o njoj kako bismo svi mi dublje i jasnije shvatili sve što smo u stanju da shvatimo o Majci Božjoj. Potrudit ću se da podelim s vama ono što se u toku mnogih godina nakupilo u mom srcu, u umu. S nadom da će ono što budem rekao probuditi u vama vaše sopstveno iskustvo, koje možda beskonačno prevazilazi moje iskustvo i po čistoti i po svetosti, i po dubini poimanja. Zato se pomolite da me Gospod ne osudi zbog toga što se usuđujem da govorim o njegovoj prečistoj majci. Prošli put smo stali kod evanđelske priče o tome kako je prečista djeva Bogorodica donela u hram mladenca Gospoda našeg Isusa Hrista, kako su i tamo dočekali Simeon Bogoprimac i Ana Proročica i kako je rečeno da će joj srce probosti mač, da će zbog mladenca kojeg prinosi podneti takvo stradanje koje ni oni koji su o njemu govorili nisu shvatali, koje mi nikako ne možemo da izmerimo. Simeon i Ana su, ne znajući šta će to tačno biti, znali da ovo dete treba da prođe kroz nešto najstrašnije što čovjek može da zamisli radi spasenja drugih. I sad smo pristupili drugom momentu. Prečista djeva je, donevši svog sina Bogu na dar, otišla kući s njim na rukama.
i počele su da teku godine Hristovog detinjstva, njegove mladosti, njegovi susreta sa svima onima koji su okruživali njihov dom. Jer živali su u malom gradu. Naš spasitelj imao vršnjake, postoje priče, reći ćemo verovatno izmišljene, ali koji ipak izražavaju neko unutrašnje iskustvo o tome šta je bio mladić Isus za svoju okolinu. Ljudi iz okoline nisu znali da je on sin Boži, koji je došao u telu, da je on onaj koji treba da spase svet svojom smrću i svojim vaskrsenjem. Znali su i vidjeli samo to da je on, iako im je u svemu sličan i na neki način, u izvesnom smislu potpuno drugačiji. U njemu je postojala čistota, postojala je tišina. Postojala je neizmjerna dubina, postojala je ljubav. I oni koji su ga okruživali doživljavali su nešto od toga. Kasnije su se sreli, ali više ne kao deca, nego kao odrasli ljudi. I neki od njih su postali njegovi učenici. Natanael, Petar, Andrej i drugi. On je rastao pod pokrovom prečiste Djeve Bogorodice, ali pod pokrovom Josifa Zaručnika. U ličnosti Josifa Zaručnika pored Isusa je stajao čovjek savršene čistote, kojim je Bog poverio da bude čuvar prečiste Djeve Bogorodice. I u toku ovih godina Hristovog odrastanja postoji samo jedna priča o njemu i Majci Božijoj. Sad ne govorimo o Spasitelju Hristu, već o Majci Božijoj i zato ću se zadržati samo na onome što se odnosi na nju. Postoji priča o tome kako se nakon godišnjeg poklonjenja u Jerusalim prečista Djeva Bogorodica zajedno s Josifom Zaručnikom vraćala kući. Vraćala se celo selo zajedno. Pomešalo su se deca iz svih porodica i tek sljedećeg dana su Josif i prečista Djeva otkrili da se Hristos ne nalazi među svojim vršnjacima i uplašili se. Kako je mogao da nestane? Vratili su se u Jerusalim i krenuli na mjesto s kojeg su pošli, u hram. I tamo su otkrili 12-godišnjeg sina Majke Božije, okruženog učiteljima, rabinima, jevrejskim nastavnicima kojima je postavljao pitanja kao da ih poziva na novu misao, na novo poimanje i sam je odgovarao na njihova pitanja tako da su se svi divili mudrosti ovog 12-godišnjeg dečaka. I kad mu se prečista Djeva obratila s tihim prekorom, kako si mogao da nas ostaviš u takvoj nedoumici, gde si, šta ti se desilo? A Hristos je dao odgovor koji je verovatno jedino Mati Božja mogla da primi do dubine duše. Treba da budem tamo gdje je moj otac. Moje mjesto je ovdje, u hramu. Moje mjesto je tamo gdje se govori o Bogu. Ne znamo više ništa, ali nam je rečeno da je Majka Božja ove i mnoge druge reči slagala u svom srcu. Jedino ona je mogla da razume dubinu ovih reči. Jedino ona je tada znala da to nisu prosto detinje reči, već da su to reči istine, reči samog Boga. Hristos ovdje prvi put tako jasno govori o tome ko je on i govori to jedinom čovjeku koji u svojoj dubini, iako još ne uvijek u potpunosti, može da shvati njegove reči. Poslije toga su se Bogorodica, Josif i Spasitelj Hristos vratili kući. Godine su proticale. Evanđelje nam više ništa ne govori o ovim godinama, znamo samo da je Hristos rastao telom i razumom, svim sadržajem ljudske duše, ali ovo uzrastanje niko nije mogao da izmeri, zato što njegova mera bila božanska, a ne samo ljudska. A zatim postoji druga priča, već kasnije, kad je Hristos izašao na propoved, kad su ljudi počeli da ga upoznaju, da mu pribegavaju. To je priča o tome kako je Hristos bio pozvan na svadbeno veselje. Nevesta i ženik, roditelji, najbliži ljudi i prečista Djeva Bogorodica je bila pozvana i Hristos je bio pozvan. I u izvesnom trenutku na ovo svadbeno veselje je pala senka. Porodica je bila siromašna. Sve je bilo izneto pred goste. Božja Majka je primetila da gosti još toliko žele da budu zajedno, da prelome hleb zajedno, da popiju pehar zajedno, a vina više nije bilo. I ona se tada obratila svom sinu s tako neočekivanom verom i rekla je:
nemaju dovoljno vina. Kao da mu time kaže, znam da možeš da učiniš čudo, da njihova radost bude potpuna, da njihova međusobna ljubav koja u braku na izvestan način predstavlja sliku večne ljubavi i večnog carstva Božijeg, bude potpuna do kraja. I Hristos je svoje majici postavio pitanje. Na slovenskom jeziku ono zvuči oštro, grubo. Što je tebi i mnje? Šta je tebi do mene? Ali treba ga vidjeti na drugi način. To ne znači šta tebe briga za to. To ne znači zašto me uznemiravaš. To znači šta da učinimo da njihovo veselje bude svadbeno veselje u potpunom smislu reči. Majka Božja mu nije dala nikakav savjet, ali u odgovor na njenu veru Hristos učinio čudo. Osveštao je vodu koja je postala vino. Ovo čudo ima više strana i ponekad mi se čini da je ova svadbena večera, ovo svadbeno veselje, na izvestan način praslika tajne večere koju je Hristos savršio sa svojim učenicima pre svoje smrti. Svadbeno veselje je trijumf međusobne ljubavi i čistote. To je veselje kad dvoje već prestaju da budu dve pojedinačne individue i postaju kao dvoje jedinstvena ličnost u dva lica, kako kaže jedan od drevnih pisaca. Ovo se tada dogodilo po meri zemlje, ali ne onoj meri u kojoj treba da se ostvari u carstvu Božijem, zato što tada Hristos još nije umro i nije vaskrsao. I ovdje vidimo izvesnu prasliku osveštanja međusobne ljubavi božanskom blagodaću koja svojom silom nadomešta sve što nedostaje i dovodi do granice prijemčivosti, do one granice preko koje ovaj bračni par u datom trenutku nije mogao da ide dalje. Hristos još nije bio razapet i nije vaskrsao. Na tajnoj večeri Hristos osvećuje čašu i deli je svojim učenicima. I to je čaša budućeg veka. Ova čaša je praslika njegovog života i smrti. Ali tajna večera koju je Hristos savršavao bila je praslika one tajne večere koja će biti svetkovina budućeg veka. I Majka Božija nam tog dana pomalo otkriva tajnu tajne večere. Ja ne umem bolje da se izrazim, sami to treba da osjetite, da razmislite, da doživite, možda da godinama doživljavate krhotine poimanja koje imate. Ali vidjet ćete da je ova svadbeno veselje kao ikona koja prikazuje buduću tajnu večeru koju će Hristos savršavati. Ova tajna večera je kao ikona i početak, realan početak tajne jedinstva između Boga i čoveka, ljudi između sebe, koji će se desiti na kraju vremena. Ovdje je Majka Božja odigrala odlučujuću ulogu, zato što ona bila ta čija vera je učinila čudo mogućim. Hristos se odazvao na njenu veru. Ona je znala ko je on, Sin Božji koji je došao u telu, njeno telo, njena vera, njeno samopožrtvovanje. I dalje vidimo kao posljednju pojavu Majke Božje u Evanđelju. Raspeće, Golgota, uzvišenje nedaleko od Jerusalima. Tri krsta, na srednjem je razapet Hristos, Sin Božji, razapet kao Sin čoveči. S desne i s leve strane su razbojnici. Jedan je nekim čulom shvatio da je pored njih razapet neko ko nije nalik na njega, ko je čist, ko je svet i kome se obratio s molbom da ga spasi. I drugi razbojnik, koji je još bio slep, kome patnja, užasnuto, smrću nisu dali, kako je to strašno reći, da primeti ko je razapet s njim. A kako je gomila oko njih, razmislite o tome. Približavamo se stradalnoj sedmici, zato možemo nakratko da se zadržimo i na ovome. Kakva je gomila? Pored samog krsta je prečista djeva Bogorodica, koja daje svog sina, jedina od izraelskih majki koja, kao što sam vam govorio, daje svog sina na otkup radi smrti i stradanja mnogih. I mladi Hristov učenik Jovan, koji je bio sposoban prosto da voli, da shvata, ali da shvata srcem, da shvata svim svojim životom. A unokolo, pored podnožja su vojnici koji su razapinjali zločince i gomila, strašna gomila koja je došla da vidi kako ljudi umiru.
Mi to ne znamo, ali ja se sećam kako su se u Francuskoj, dok sam bio još mladić, kad se obavljala smrtna kazna, vrata zatvora otvarala i narod imao pravo da prisustvuje prizoru kako pod giljotinom umire prestupnik. I ljudi su dolazili da vide, da osete ono što nisu mogli ni da zamisle. Tako i u ovoj gomili bilo ljudi koji su došli da vide kako umire čovek. Šta znači umiranje, kako će njemu biti da umre jednog dana? Bilo i drugih ljudi koji su se radovali tome što će Hristos sad poginuti, umreti, ne zato što su ga lično mrzeli, već zato što je njegova propoved za njih bila previše strašna. Da, propoved o onoj ljubavi o kojoj je Hristos govorio, o ljubavi koja sebe predaje, koja sav svoj život i svu svoju smrt daje za svakog bližnjeg, koja predstavlja apsolutni zahtev Evanđelja. Kako je ona strašna. I mi se bojimo, a kako su se plašili ljudi koji još nisu poznali Hrista kao svog učitelja, nastavnika, spasitelja, Boga. Koliko je ljudi dolazilo razmišljajući, on je razapet. Ako umre, to znači da nije bio u pravu i da će ova njegova propoved o nemilosrdnoj ljubavi, o ljubavi koja ne zna za milosrđe prema onome ko voli, ova propoved će istruliti, možemo da je zaboravimo, možemo da se vratimo u običajnom životu. A drugi su se još radovali što zločinac umire. Mati Božja stoji u ovoj strašnoj gomili, bučnoj, uzbuđenoj gomili. Kod samog podnožja krsta je apsolutna tišina, nemog unutrašnjeg ćutanja Majke Božije i učenika, učenika koji zbog ljubavi umire zajedno sa svojim spasiteljem i učiteljem i Majke koja u jedinstvu volje, ispunjavajući ono zbog čega ga je rodila blagodaću Svetog Duha, svog sina predaje na smrt. Ona se ne bori, ona ne viče u pomoć, ona ćuti u jedinstvenoj volji s njim. On daje sebe po volji očevoj, ona ga daje kao majka, u jedinstvu volje s njim i s nebeskim ocem. I Hristos umire i skidaju ga s krsta. I Majka Božja ga ponovo uzima u zagrljaj. On ponovo leži na njenim kolenima kao što je ležao kao dete predodređeno za smrt. I Hristos biva sahranjen. I Majka Božja, po rečima Hristovim, ide zajedno s učenikom Jovanom u njegov dom i tamo će mu biti majka i on će biti sin. Koliko je nedokučive ljubavi i nedokučive vere u Hrista potrebno da bi Majka Božja nekog drugog primila kao sina na zemlji, zato što je njen sin, sin Boži, sad van granica zemaljskog života i iza granice smrti. I dalje još jedno, posljednje. Posle svog vaskrsenja Hristos se javio svojim učenicima i Bogorodici. Njihov strah, njihov užas. Šta se desilo? Zar je sve o čemu im je Hristos govorio razbijeno? Zar je on pobeđen? Zar je živeo kao u iluziji o sebi i o budućnosti? Sve je to nestalo. On je živ, živ je. Sad je sve istinito. Međutim, sve ovo do kraja su mogli da dožive, da shvate tek nakon što je na njih stišao Sveti Duh. Hristos je reč Božja. On je učio, učio je rečju, učio je primjerom. On je učio svojim likom i svojim obrazom i svojim rečima, ali shvatanje, zajedničarenje do kraja, ne samo u njegovim mislima, već u onome što je on želeo da im prenese, mogli su da prime tek blagodaću Svetog Duha. I posle kratkog vremena, nakon 50 dana, Sveti Duh je sišao na apostole. Postoji ikone na kojima je silazak Svetog Duha prikazan kao silazak ognjenih jezika na svakog učenika i na Majku Božju. Međutim, ova vrsta ikone u izvesnom smislu nije tačna, zato što po učenju crkve Majke Božje u tom trenutku nije bilo tamo. I to nije slučajno. I evo šta mi se čini toliko važnim, zbog čega to pominjem. Njoj nije bio potreban silazak Svetog Duha da bi se sve shvatila, da bi sve doživela. Sveti Duh je sišao na nju, djevu nepokolebive vere, nepokolebive vernosti, kad joj Arhanđeo Gavrilo objavio Hristovo rođenje i kad je ona, po rečima Svetog Grigorija Palame,
Ovo rođenje učinila mogućim rekavši, neka mi bude po volji Božijoj. Ona je već bila ispunjena Duhom Svetim, a učenicima je ovaj dar bio potreban. I zatim, posljednje što se odnosi na Majku Božiju, to je njeno uspenje, odnosno činjenica da je, kad je došlo vreme da ode od ovog svega zemaljskog, ona umrla. Umrla je kao svaki čovek, umrla je kao što je Hristos umro, ali ona nije umrla onako kao što mi umiramo, jer je već bila ispunjena večnošću. Ona je bila jedinstvena s Bogom, ispunjena Duhom Svetim. Smrt je morala da doživi, da prođe kroz nju, zato što je ona čovek. Kao svaki čovek morala je proći kroz iskustvo završetka zemaljskog života. Međutim, ona ni ranije nije pripadala samo zemaljskom životu, nego i večnosti. U njoj je živeo Sveti Duh, živela je sila Božja. A trećeg dana posle njene sahrane, kad je njen grob ponovo otvoren kako bi jedan zadoceneli učenik mogao da se oprosti od nje, ispostavilo se da je njen grob prazan. I bilo im je otkriveno da ona nije samo svojim duhom, već i telom uzneta u večnost, u carstvo Božije. Isto kao što se Hristos nije samo svojim duhom, već i svojim telom vratio u nedra svog nebeskog Oca. To su misli koje sam želao da podelim s vama o Majci Božijoj. Čitajte malo Evanđelje, razmislite, a što je glavno, molite joj se. Molite joj se zato što takvu ljubav kakvu je ona pokazala nigde nećete naći. Na ovome želim da završim današnju besedu. Malo ćemo poćutati i vi ponesite makar nešto i oprostite mi što ne mogu da vam prenesem više. Još jednom želim da se zadržim, premda kratko, na Majci Božjoj, na ovim carskim dverima kroz koje se Hristos, kročivši u svet kroz vrata blagovesti, vraća u oltar i kao u simboličnom obličju u vidu hleba i vina stavlja na presto koji je također mesto za klanje. Već sam vam kazao da bez pristanka Majke Božje ne bi bilo moguće uoblačenje, kao što bi bilo nemoguće bez očeve volje. Ona je dveri nebeske, ali kako je strašno misliti da je ona dveri, zahvaljujući kojima, kroz koje je Sin Boži postao Sin Čovečiji, Bog, Reč, kroz koji je ušao u svet, istovremeno je ona, one dveri kroz koje Hristos polazi na zaklanje. Želim da pomenem i nešto drugo. Kad na početku Evanđelja po Mateju i po Luki čitamo Hristov rodoslov, mi vidimo nizove i nizove imena ljudi koji su bili preci Majke Božje. Oni nisu bili sveti u potpunom smislu reči kao što je Majka Božja bila istinski sveta, ali je svako od njih davao sav svoj život, svu svoju veru, sve svoje snage koliko ih je imao Bogu. Oni su ostajali grešni, iz Starog Zaveta to očigledno vidimo, ali je svako od njih pobeđivao u sebi nešto od greha i prenosio je sljedećem naraštaju ljudsku prirodu očišćenu od makar jednog greha ili posrtanja ili želje. I svi ovi naraštaji su čisteći ljudsku prirodu rodili Majku Božju, u kojoj nije ostalo više ove grehovnosti koja bi ometala ova plaćenje. Ona je naslednica sve vere, sveg podviga, čistote svih prethodnih pokolenja. U njoj su svi naraštaji našli svoj završetak. Ovo treba da nas navede da razmislimo o tome kakav značaj u našem životu ima naslednost. O naslednosti uvek razmišljamo u izvjesnom negativnom smislu. Od praroditelja i od predaka smo nasledili grehovnost, slabost i sve ono što ima veze s tim. Često vidimo kako smo od prethodnih generacija nasledili ove ili one rođeve navike ili padove, ali i dobra, svetla načela. Svako od nas je naslednik svih prethodnih generacija, svako od nas nosi u sebi i svetlu i mračnu prošlost ovih pokolenja, i svakom od nas je poverena budućnost zato što ćemo u zavisnosti od toga hoćemo li očistiti svoje nasleđe ili ćemo produbiti njegovu grehovnost ili ćemo ga ostaviti netaknutim, opravdati ili nećemo opravdati ovo ili ono lice u našoj prošlosti. Sećam se susreta s jednim čovekom koji mi je rekao:
Ne mogu da shvatim šta mi se dešava. U meni se pojavljuju takva i takva iskušenja. Ona su mi životno apsolutno strana. Ne shvatam odakle mi dolaze takve misli i osjećanja. Šta da radim s njima? Tada sam tog čovjeka posavetovao. Sedite i pokušajte da se jednog za drugim setite svojih bližih i daljih predaka i postavite sebi pitanje, da li među njima ima neko kojem je postojalo ono što vas sad muči ili dovodi u nedoumicu ili pokušava da vas oskrnavi. Ovaj čovjek je posle izvesnog vremena došao kod mene i rekao je, znate, razmišljao sam i odjednom sam se setio jednog od svojih bliskih predaka u kojem su živjela sva iskušenja koje me danas kidaju i koja su mi lično tuđe. Siguran sam da sam ih nasledio. Šta da radim? Da ih pobedite. Ako ih pobedite u sebi, oslobodit ćete se svog pretka, njegove grehovnosti. Prošlo je izvesno vrijeme, ovaj čovjek je došao kod mene i rekao, borio sam se molitvom, podvigom, verom, krikom upućenim Bogu, ljubavlju prema ovom čovjeku i odjednom je sve ovo prošlo. I postalo mi je jasno da sam pobedio, ne za sebe, zato što to nisu bila moja iskušenja, nego za ovog čovjeka. O tome može da razmisli svaki čovjek, jer ako pogleda sebe, vidjet će da u njemu postoje grehovna spoticanja koje očigledno pripadaju njemu, a ima i takvih koja ga na izvestan način čine naslednikom drugih ljudi. I treba da se bori i sve snage da pobedi ne samo sopstvenu grehovnost, već i nasleđenu. Ali također treba imati na umu da nismo nasledili samo grehovnost, da sa zahvalnošću, sa sveštenim strahom, s ljubavlju i nežnošću možemo da razmišljamo o onim našim precima koji su nam predali takvo bogatstvo. To može biti pamet, to može biti suptilnost, to može biti ljubav, to može biti hrabrost, sve vrline, sva ljudska lepota koja u nama može postojati makar u začetku i da im se zahvalimo za ovo. Isto tako i Majka Božja je bila naslednica sveg podviga ljudskog roda na očišćenju sebe i da bi pripadala samo i u potpunosti Bogu i pokazala se upravo takvom kao ona koja je toliko bila osvećena, očišćena da je mogla da se otkrije Bogu do samih dubina i postane mesto ovaploćenja Božijeg.